Tužilaštvo BiH predložilo je pritvor od 30 dana za direktora službe za zajedničke poslove institucija BiH Dragana Šojića, osumnjičenog za visoku korupciju zbog opasnosti od bjegstva i da bi mogao ometati istragu. Iz Tužilaštva BiH naveli su da je pritvor predložen zbog opasnosti od bjegstva, jer osumnjičeni ima državljanstvo susjedne zemlje gdje često putuje i boravi.